Dobar dan, poštovani gledaoci. Stabilna anticiklona danas Bosni i Hercegovini donosi vedro, sunčano i mirno vrijeme. Ponegdje uz još uvijek mrazna jutra. Puhaće slab vjetar pretežno istočnog i sjeveroistočnog smjera. U istočnim i centralnim dijelovima Bosne i Hercegovine je danas sunčano. Tokom dana lokalno umjeren sjeverac koji će slabiti u večernjim satima. Temperature će se kretati od 9 stepeni u Sarajevu, Bugojnu i Travniku do 11 u Goraždu i Zvorniku. U Semberi i Posavini suho i vedro. U noći i tokom jutarnjih sati bit će minusa, ali će se tokom dana temperatura povećavati do 12 stepeni u Derventi i Brčkom, dok će 2 stepena biti hladnije u Tuzli. Toplo i sunčano vrijeme nastavlja se i na zapadu i severozapadu, pa se tako očekuju do 12 stepeni u Prijedoru i Velikoj Kladuši, dok će nešto niže biti u Cazinu 10 stepeni. Hercegovinu i danas očekuje obilje sunca bez sivih oblaka, pa će stanovnici ovih gradova moći uživati u sunčanom danu. Ponegdje još uvijek niske temperature za ovo doba godine. Tako je najmanja dnevna očekivana u Tomislavgradu i Livnu 8 stepeni, a živa u termometru će se popeti i do 15 stepeni u Međugorju i Mostaru. U većini gradova Hrvatske je danas vedro i suho, dok će u Zagrebu biti pokoji oblak. U Srbiji također sunčano uz nešto više oblačnosti tokom dana, koja će izostati samo u Beogradu. A da je razvedravanje pristiglo svugdje, govori nam i to da je narednih dana u većini gradova regije također sunčano vrijeme bez padavina. Toliko o vremenu i ne zaboravite, u martu vjerenije nikad plače, nikad se smije. Ostanite uz OBN, lijep pozdrav!